naši navijači, Italijani, imali su set loptu u Azuri, sada meč loptu u Srbiji. Terzi će servirati. Zabrinuti Mastrangelo. Aspoen, jaoj, kako je to Terzi sada završio. 26, 24, pa i prethodni set smo na sličan isti način završili. Srbija je osvojila zlatnu medalju, šampioni Evrope. Drugi put u istoriji naše odbojke. Jo, kakav meč, Bogdane. Strašno, strašno, lepa atmosfera, veliko radovanje svih u sali, veliko radovanje naše strane, grljenje igrača, ljubljenje, zaslužena pobeda naših. Majstrovo je servirao dva seta, Terzić, lepa je ovo izbila izmjena Kolakovića i nokautirali smo Italijane posle jedne veoma, veoma teške borbe. Italijanima svaka čast i oni su igrali vrhunski ovaj meč, dali sve od sebe, ali prosto ne znamo dakle snage našim igračima. Posle onakvog polufinala sada izuzetno napeto finale i zasluženo slavlje ovih momaka. A to su Nikola Kovačević, Vlado Petković, Dragan Stanković, Nikić, Miljković, Podrašanin, Rosić, to je ona standardna startna postava, ali svi ostali zaslužuju čestitke. Sjajna utakmica. Ljut Mastrangelo. Ljute se na sudije, tamo prigovaraju i Loderusu i drugom sudi. Tu je čitava grupa Italijana. Grupa Italijana i njihovi funkcioneri. Naši su šampioni Evrope. Nakon 10 godina najbolji na kontinentu. Kako su otišli samo na ovaj šampionat? Miljković je rekao 6. mesto, neki naš realan domet. Naravno se i on nadao uspehu, ali ovo je ipak previše za sve. Sjajno je sve ovo bilo, naročito od četvrtfinala nadalje. Izvanredna igra, izvanredno je stručni štab je sjajno tempirao formu, napravili smo špic, najbolje se igralo ove godine, ove tri utakmice, igrači su dali svoj maksimum i sjajan rezultat su ostvarili. Zaista je sjajno sve ovo, lepo je danas biti u Beču. Teško Italijani podnose ovaj poraz, prošle godine smo im uzeli medalju u... Prošle godine smo im uzeli medalju u sred Rima, pobedili ih sa 3-1, osvojili bronzu na svjetskom prvenstvu, sada u finalu triumf za zlato. Pojedinačne nagrade. Ovo je Mihajlov. Rusija je ostala bez medalje. Ali stvarno jedan od najboljih igrača ovog šampionata bio je ruski napadač, korektor Maksim Mihajlov. 23 godine, igrač Zenita iz Kazanja. Njegova reprezentacija ipak ostala je bez medalje. Najbolji bloker ovog šampionata, ko je to? Da li da vam predstavljamo ovog momka? Nema potrebe. Videli ste ga u svakoj utakmici. Itekako zapažen. Marko Podrašanin. Bio je kao Marko Kraljević. Junak na ovom odbojkaškom terenu. Thank you.
Gašanin, nekada član Vojvodine, italijanskog Korijana, prethodne tri sezone proveo je u Lube Macerati u Italiji. I sledeće godine biće tamo. Bartosz Kurek, primač poljske reprezentacije, 23 godine, najbolji server, član Skrabel Hatova. Čestitke ovom mladiću, dvostruke reprezentacije Poljske, osvojila je bronzanu medalju, danas je u tom meču za treće mesto pobedila Rusiju sa 3-1. Bilo je dosta poljskih navijača ovde, pravili su sjajnu atmosferu, Poljska inače osvojila titulu šampiona na prošlom prvenstvu Evrope u Turskoj. Andrea Bari, libero italijanske reprezentacije, dobit će nagradu kao najbolji igrač na toj poziciji. On je igrač Trentina, ima 31 godinu i zaista je bio u vrhunskoj formi na ovom šampionatu. Najbolji primač servisa. Ko je to? Najbolji primač, naš čovek opet, Nikola Kovačević. Moj kolega Radoslav Simić, čestitao mu je sada tamo na terenu. Igrao je u vrhunskoj formi, šta je sve pokazao, ne samo na prijemu, koliko je teških lopti prošao, prosto eksplodirao je i protiv Francuza, naročito protiv stamenih Rusa, i u današnjem finalu takođe je Kovačević bio izuzetan i na poziciji primača i kao napadač, imao je čak i jedan blok. 14 poena je osvojio. Najbolji tehničar je Dragan Travica. Sin Ljube Travice, nekadašnjeg selektora naše reprezentacije, italijanski reprezentativac. Nema potrebe da publika zviždi. Bez sumnje je dobro igrao na ovom šampionatu, a statistika kaže to su oni procenti uspešnog organizovanja napada, da je on najbolji na poziciji tehničara. Najbolji poenter. The number 17 of team Russia, Maxim Mikhailov. Maxim Mikhailov. Još jednu nagradu prima kao najbolji poenter. To je odbojkaš Rusije. Svakako
je da ćemo se zahvaliti Bečijama, ali i svim našim navijačima iz Austrije, iz Slovačke, Češke i Srbije, naravno, došli su da prate ovu završnicu i ceo šampionat. I spremamo se sada da pozdravimo najboljeg među najboljima. MVP ovog šampionata. Kakve je samo poene osvajao iz nemogućih situacija, blokirao, servirao. Osvojio je zlatnu medalju pre 10 godina, osvojio je zlatnu medalju i evo, na današnji dan, zaslužio je ove ovacije. Želimo mu da ovako predvodi našu reprezentaciju i na olimpijskim igrama, a pre toga do prima čestitke od predsjednika Evropske odbojkaške konfederacije, Andre Mejera i predsjednika Austrijske odbojkaške federacije. Reći ćemo da će Srbija igrati na svetskom kupu u Japanu. To će biti prvo kvalifikaciono takmičenje za London 2012. Odakle će tri reprezentacije ići na olimpijske igre od 12 učesnika. Čestitke najboljima. A među ovim najboljim pojedincima se nalaze tri srpska odbojkaša. Podrašani najbolji bloker, Kovačević najbolji primač i MVP najbolji igrač šampionata Ivan Miljković. Sada će na podijum izaći reprezentacije koje su osvojile medalje. Poljska je bila treća. Poljaci imaju jedno zlato, pet srebrnih medalja i ovo im je druga bronza. Savladali su premorene Ruse sa 3-1 danas, istrpljene Ruse onom utakmicom u polufinalu i stvarno zaslužuju Poljaci bronzu. Drugo mesto pripada Italiji. Treba im zviždati. Malo i naši su sada navijači, mada opijeni ovim uspehom. Igrali su sjajno Italijani u ovoj utakmici. Sve učinili da pobede Srbiju, ali nisu mogli. Sada je to aplauz koji zaslužuju. Italija ima 6 zlatnih medalja, ovo im je treće srebro, imaju i 2 bronze na evropskim prvenstvima. Čekamo najbolje. Neka ih publika dočeka. Čestitke igračima, stručnom štabu, rukovodstvu reprezentacije, savezu. Najpre će biti dodeljene bronzane medalje Poljacima, kapitenu pre svega
Jotru Gruški. To je ovaj stameni momak sa brojem 3. Publika Poljska viče dziękujem, dziękujem. Zahvaljuju se svojim igračima. Poznato je da Poljaci imaju sjajne navijače, ali boga mi, ovdje su ih nadjačali naši. Kako su samo navijali tokom čitavog šampionata. Gruška, potom Miha Ukubjak dobija medalju, tu je Kšištof Ignačak, iskusni libero sa brojem 15, Lika Žigadlo, tehničar. Broj 1, Pjotr Novakovski, srednji bloker, član Čestohove. Tu je Jakub Jaroš, korektor reprezentacije. Ovo je Mihal Rucjak, primač servisa. Zatim nagradu dobija sa brojem 10. Zapravo svi igrači koji su 14 igrača koji se nalaze na podijumu dobijaju odličja i oni koji su bili van 12 u većem delu turnira. Trener ove reprezentacije je Andrea Anastasi, italijanski stručnjak. Fabian Žižga među Poljacima, još Mateusz Mika osvojili su medalje, evo Anastasija. Priča sa našim Kolakovićem. Podijum se penju sada Italijani. Izuzetna reprezentacija, predvodio je Luigi Mastrangelo, tu su igrali Simone Parodi, Andrea Bari, Mihal Lasko, Gabriele Maruti, Ivan Zajcev, Dante Bonifante, Cristian Savani, Simone Buti, Dragan Travica, Andrea Giovi, Emanuele Birarelli i Giulio Sabi. Među 12 danas nisu bili Barone i Giovi, ali oni su među osvajačima odličja. Jer su tokom šampionata možda dobijali šanse. Izuzetne odnose imaju odbojkaške federacije Italije i Srbije. Zajedno ćemo organizovati već u drugoj polovini septembra evropsko prvenstvo za seniorke. Završnica će tog šampionata biti u Srbiji. Jednom smo organizovali zajednički prvenstvo Evrope, tada je to bilo prvenstvo za seniore, a finiš šampionata održan je u Italiji. Igrali su sjajno Italijani, ali nisu mogli ništa protiv naše odbojkaške reprezentacije. Medalju dobija Mauro Beruto, prvi trener odbojkaške selekcije Italije. Evo i najbolji. Sklekovi za publiku i slavlje posle izuzetnog šampionata Evrope.
Italijani su našli na ovom prvenstvu Tursku, pa Sloveniju, potom Austriju, u četvrtfinalu Francusku, polufinalu Rusiju i sada u finalu Italiju sa 3-1. Medalje će im uručiti Aleksandar Boričić i Snežana Samardžić-Marković. A najpre ide zlato najzlatnijem Mirkoviću, tu je Rosić, potom Podrašanin. Milan Rašić. Nije mnogo igrao, ali ono što je odigrao bilo je sjajno. Vlado Petković, pored njega Uroš Kovačević, pokazao je hrabrost, naročito protiv Francuza. Njegov brat Nikola Kovačević, najbolji primač, dovoljno je to reći. Miloš Nikić, Budvarin. Publika slavi, evo i Atanasijevića, Bujića, na njima je budućnost odbojke, Saša Starović. Evo i Terzića, kako je sam ubacio one asove u finišu jednog potom drugog seta, Mitić. Bio je neprelazan za napadače mnogih reprezentacija, za srednjake, Dragan Stanković. Na 22. učešću naše reprezentacije osvojena je druga zlatna medalja. Sve čestitke stručnom štabu na čelu sa Igorom Kolakovićem, tu su bili Željko Bulatović, Saša Joksimović, Dragan Cvetković, kondicioni trener dr. Miljan Grbović, sjajno ih je spremio dr. Ljuban Martinović, fizioterapeut i Počeković i Nikolić, tim menadžer Lasko Lukač. Ovo je pekar za osvajača trećeg mesta. The trophy for the silver will be presented by Novotar Bosch, the Austrian Minister of Sport. Ladies and gentlemen, this is the trophy for Italy! Ne znam zašto zvižde navijači. Jesu se malo bunili Italijani, ali to ne treba da se pamti. Pamti se ono najlepše, najbolje, a to je da je Srbija u finalu pobedila Italiju. Treba čestitati velikom rivalu. Nije im lako, pobeđujemo ih stalno na tim velikim takmičenjima u posljednjih nekoliko godina. Čekamo pekar veliki za šampiona, predaće ga Andre Meijer, predsjednik Evropske odbojkaške konfederacije. Prelepo izgleda i stiže u prave ruke. Šampionat. Ušli u istoriju. 27 šampionata Evrope je održano na ovom 27. Igrali ste srcem, znanjem i zasluženo pobedili. A sada ono čega prosto svako zadrhti, himna Srbije.
Srbici, čekajte i sutra u Srbiji. Kreću iz Beča, Lauda Aerom u 11.15, stižu u 12.15 u Beograd. Zaslužili su svaki put da ih sačekamo i kad ne osvoje medalju, a sada je razlog, pa kakav, najzlatiji. Zlatne kompete za zlatne momke, ispunjena dvorana, radošću i naših navijača, igrača. Zlatna medalja odlazi u Srbiju. Naredni šampionat Evrope za dve godine održat će se u Poljskoj i Danskoj. Do tada bit ćemo aktuelni prvaci i pamtit ćemo, pamtiti ove trenutke. Vreme je za šampanjac. Kada je počelo prvenstvo Evrope, već tokom druge utakmice, ispričat ću vam jednu anegdotu. Tim menadžer naše reprezentacije, Laslo Lukač, došao je kod mladića koji su pripremali ovaj nosač, držač za zastave, i rekao im je: molim vas, stavite tu odmah zastavu Srbije. Oni su ga onako čudno gledali, kaže: nije bitno, osvojit ćemo sigurno medalju, stavite je odmah. I eto, ispunilo se to što je Laslo Lukač, možda više i u sali, u šali rekao je, nego u zbilji, zastava Srbije na najvišem na podijumu. Mikrofon je uzeo inače Atanasijević Aleksandar, i kome je baš Ivan Miljković idol bio i još uvek je, a sad su zajedno u reprezentaciji. Uzeo je drugi put ovaj trofej Ivan Miljković, prvi put 2001. i sada drugi put. Čuje se ovaj usklik, do Kosova se čuje. Sjajni su bili navijači u Beču, ali pre svega najsjajniji naši odbojkaši. Idemo sada u studio u Beogradu uz ove kadrove. Mi se polako opraštamo od vas. Naravno, imat ćemo izjave naših igrača. Radoslav Simić sprema se i on uskoro da se uključi sa